Nakon proteklog zimskog perioda na području opštine Šid i vremena mirovanja jesena, zasejani strni usevi ušli su u početak proleća i sledi im dalji nastavak vegetacije. Na usevima su primetna oštećenja od jutarnjih mrazeva, ali će se ona u daljem periodu regenerisati, kažu poljoprivredni stručnjaci. Detaljniju ocenu stanja na jednoj parceli pšenice dala nam je Zorica Lilić, diplomirani inženjer zaštite bilja. Trenutno se nalazimo na tabli zasejanog strnim žitima, tačnije pšenici, koja se nalazi u odličnom stanju i uskoro će početi zaštita ovog useva. Prvo i osnovno treba se pregleda tabla i da se utvrdi da li ima prisustvo patogena pepelnice Rizife graminis. Kasnije radimo tretmane od fusarijuma, patogena koji izaziva šturost klasova pšenice, ali znači prvi tretman radimo za nekih verovatno 7-8 dana u zavisnosti od temperature. Evo danas na primjer duva vetar i počeo sneg, što nije za uobičajeno za doba godine. Tako da ćemo sačekati neki 10 do 15 stepeni Celzijusova da bi vršili prve tretmane zaštite pšenice. Poljoprivredni proizvođači iz Šidske opštine najveće količine pšenice plasiraju na tržište, ali određeni deo ostaje i za sopstvene potrebe. Posetili smo poljoprivredno gazdinstvo Marković u Vašici, koje pšenicu melje u brašno i koristi za potrebe svoje pekare u selu, kaže Danijela Marković. Atar sela Vašica, znači nalazimo se na parceli od 5 jutara posijanog pšenicom, znači pšenica je apač, u optimalnom roku negdje krajem oktobra je zasijano, znači sve agrotehničke mere su odrađene koje su bile potrebne, tako da možete to i vidjeti. Sačekat ćemo nekih 10 do 15 dana dok temperatura ne bude podigla se negdje gore, da bude, što kaže, za uslov rada sasvim u redu, tako da ćemo onda primijeniti prskanje, znači zaštitu od bolesti i od korova. Naši ratari koriste preporuke stručnjaka u ciklusu proizvodnje, a u to smo se uverili i u gazdinstvu Marković u Vašici, koje primjenjuje savjete iz poljoprivredne apoteke iz Šida.